Pred odmornicima gradskog parlamenta na predstojećoj sednici najavljuje se i program rada turističke organizacije Valjeva za 2023. godinu. Ostvareni prihodi, primanje, izvršeni rashodi i izdaci realizovani su u iznosu od 53.211.986 dinara, što je 94% u odnosu na prvobitan plan. Na ovaj iznos budžeta uticao je i projekat biciklističkog parka na Divčibarama u iznosu od 14 miliona dinara, koji je podržan od strane Ministarstva turizma i omladine u iznosu od 11 miliona dinara i 3 miliona dinara u iznosu od strane grada Valjeva. Realizovan je projekat, raspisana javna nabavka, završeno. Taj biciklistički park nalazi se istočno i zapadno od ski staze Crni vrh, dužine dve biciklističke staze, znači plava i žuta, nalaze, odnosno dužine su po 3 kilometra, tako da to je jedna, recimo da kažemo, novina u 2023. godini što se tiče Divčibara, a zaista i broj noćenja na Divčibarama je veći u odnosu da 2022. godinu za 97.972 noćenja, znači ukupan je broj da 2023. godinu na Divčibarama bio 214.791.000 noćenja realizovano. Što se tiče prihoda od prodaje suvenira u 2023. isti iznose 2.560.000 dinara, dok je za zakup tezgi, banera i kućica plaćeno 2.890.000 dinara. Ukupan iznos od oko 5.450.000 uplaćen je na račun grada. Veliki broj sajmova na kojim smo se bazirali u regionu, kao što su sajmovi u Banja Luci, u Trebinju, Zagrebu, Sloveniji, Bugarskoj, su zaista nešto što je turistička organizacija trudila se da bude prisutna kako bi predstavila svoju destinaciju. Također navodim da smo u 2023. godini završili projekat Mali Golubac za Divčibare. To je jedna lepa platforma koja će promeniti, da kažemo, doživljaj destinacije turistima. Taj projekat je završen u 2023. godini i u 2024. godini obezbeđena su sredstva od strane ministarstva u iznosu 15 miliona i 3 miliona su obezbeđena sredstva za projekat Mali Vidikovac od strane grada Valjeva. To su neki pokazatelji. Mali Golubac. Mali Golubac, da. Od strane grada. Tako da su to neke osnovne stvari koje smo negdje bi navela u 2023. godini. Članovi veća prihvatili su odluku po kojoj grad poverava poslove na izgradnji platforme za posmatranje Mali Golubac turističkoj organizaciji Valjeva. Predračunska vrednost platforme iznosi nešto više od 18 miliona, od čega je 15 miliona dinara obezbedilo Ministarstvo turizma i omladine.